Pljušte čestitke. Najbolji srpski teniser Novog Đoković proslavljuje 33. rođendan. Osvajač 16 Grand Slam tituli, svetski reket broj 1, rođen je 1987. godine na današnji dan, verovatno ima samo jednu želju, da ostane zdrav i da nastavi ispisivanje zlatnih stranica u istoriji belog sporta. Noletu su među prvima rođendan čestitali organizatori Australian Opena, prvog Grand Slama u sezoni, gde Đoković apsolutni rekorder po broju titula sa čak 7 osvojenih pehara. Podsetimo, Nole trenutno na cifri od 16 najvećih titula, 34 Mastersa i daleko ispred najvećih rivala Španaca Rafaela Nadala i Švajcaraca Rožera Federera. Novak će ovaj rođendan proslaviti u krugu porodice, ali ne u Monte Carlo kao što je bio slučaj prethodnih godina, već u Marbelji gde intenzivno trenira iščekujući nastavak prekinute sezone izazvane pandemijom novog virusa. Inače, Marbelja je naredna Noletova destinacija, pošto je odlučio da se posle godina života provedenih u Monte Carlo preseli ovaj španski grad sa svojom porodicom Jelenom Đoković i decom Stefanom i Tarom.